Ako ga vidite, odmah pozovite policiju. Ovo je osumnjičeni za napad na advokata u Novom Sadu. Policija apeluje da pozovete 021 451 125 ukoliko uočite ovog muškarca sa slike. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova tragaju za muškarcem sa fotografije zbog postojanja osnovane sumnje da je učinio krivično delo napad na advokata. Sumnja se da je osumnjičeni 14. jula na ulici udario jednog novosadskog advokata koji je zatim pao na zemlju i lakše se povredio. Policijska uprava u Novom Sadu poziva građane koji imaju informacije o identitetu osumnjičenog da se jave pozivom na broj 021 451 125.